Thank you.
by faith with me, y večeras dopunili ovo veče predpraznično. Nastavljamo dalje u dobrom ritmu i najavljujemo Amara Ćosića, učenika osnovne muzičke škole Kornelije Stanković, koji će izvesti dvije numere Evo mome srcu radosti i Kratkovsko kolo. Odmah nakon Amara slijedi duo Marko Ristić i Deja Bjelobaba, koji su zaduženi za Bum kolo. Uživajte.
Matić i Dejan Bjelodava, učenici osnovne škole u Kladine Stankovići, izbrali su za ukupno 4 numere. Nastavljamo dalje i ono što možemo da kažemo za muzičku školu jeste da su oni svojim muzičkim programom upotpunili mnogobrojne kulturne i društvene događaje širom ovog regiona. Bili su učesnici na mnogobrojnim izložbama, na mnogobrojnim kulturnim događajima i društvenim događajima koji su značajni za lokalne zajednice i bili su dio humanitarnih akcija. Zato molim vas, pozdravite ih aplauzom što uprkos velikom trudu i radu su povišću pronalaze vrijeme dragocjeno da pomognu svim drugima. Nastavljamo dalje u dobrom ritmu i ono što slijedi jeste kamerni ansambl koji će izvesti splet narodnih kola i orkestar muzičke škole koji će također biti zadužen za splet kola. Uživam. Thank you.
Thank you.
Ma serio, ti sei